pandemija koronavirusa koja ove godine zahvatila ceo svet, već mesecima utiče na sve segmente društvenog i poslovnog života, skoro svakog pojedinca, ostavljajući posledice u mnogim oblastima, pa i u sportu. Zbog preventivnih mera zaštite od virusa COVID-19, otkazana su mnogobrojna takmičenja, kako na lokalnom, tako i na globalnom nivou, završene lige, a oni susreti koji se odigravaju, čine to bez prisustva publike. U novim okolnostima našli su se i borilački sportovi, pa se neka takmičenja održavaju i online, ističe predsjednik Srpskog Kung Fu Wushu Saveza sa sedištem u Novom Bečeju i trener kluba borilačkih sportova Jedinstvo Radenko Tadić. Prvi je bio konkurs Kineske Wushu Federacije na kojem su učestvovali naši takmičari, pa i takmičari iz Novog Bečeja, gde su snimljene forme. Znate da postoje 250 disciplina Wushua, pored borbi postoji forme. I naši takmičari koji već par godina se takmiče i ostvaruju sasvim dobre rezultate su učestvovali, znači snimili smo u uslovima karantina i poslali, dobili smo pohvale naravno, nismo mogli se meriti sa Kinezima i ovim ostalim vrhunskim silama u tome, ali primećeni smo i oni žele da pošalju kad sve ovo prođe i trenere. Trenutno je aktuelno online evropsko prvenstvo koje organizuje Evropska Wushu Federacija, gde se takođe u nebitno kojim sredinama, ambijentu snimaju forme i ti snimci se pošalju na adresu Evropske Wushu Federacije, gde online takođe i sudije, i mi smo delegirali dve sudije najiskusnije naše, gde će da nam ocene pored svih ostalih takmičara i naše. Iz Novog Bečeja naša Emilija je snimila dve forme, poslali smo je Siulin Tao i Tai Chi formu, spremali smo, išli smo u više gradova pre same korone i sad samo se nadamo da ćemo dobiti onako neku srednju neku vrednost, naravno još uvijek daleko smo mi od nekog vrha, ali polako idemo ka tome, ali je to isto znači neki podstrek za decu da i pored ove korone što ne možemo, ne samo mi nego ceo svet tako lako da se izbori, da postoji način da oni ne sede samo ceo dan deca ispred računara, nego mogu i da se bave sportom. Tadić ovom prilikom još jednom osvrnuo na značaj konstantne edukacije trenera sa ciljem efikasnijeg razvoja sporta i postizanja boljih sportskih rezultata. Zahvaljujući odličnoj i sve prepoznatljivije organizaciji takmičenja u kung fu wushu disciplinama u Kumanu, šansu da se usavršava dobio upravo mladi trener Nikola Medić. Srpski kung fu wushu savez, koji svi znaju da je sedište u Novom Bečeju, pokušava da se razvije na raznim poljima. Jedan od aspekata koji treba da se poboljša, to je nivo znanja trenera. Uspeli smo da obezbedimo nekoliko stipendija, donacija, da kažem, od Fakulteta za sport Union, koji je trenutno jedan od najaktuelnijih visokoškolskih ustanova u oblasti sporta u državi, samo da kažem da su, recimo, jedan od predavača, čuveni profesor Koprivica, profesor Srećko Jovanović, koji je dugogodišnji najbolji profesor na državnom DIF-u, je prešao na Union i uspeli smo da obezbedimo stipendiju za dva trenera, operativni trener, taj kurs obavezni, to je znači škola jedna koja može da se upiše u radnu knjižicu, i na skupštini zadnjoj Wushu Saveza predloženo je zbog svih ovih zasluga kluba iz Kumana koji dugo godina organizuje jako uspešno takmičenje i stvarno vidi se očigledan trud, tako da je naš mladi trener Nikola Medić dobio tu čast da besplatno može da završi tu školu. Prema Tadićevim rečima, otvoreno prvenstvo Srbije u kung fu wushu disciplinama, koje je održano 27. juna u Kumanu, zavrednilo je pažnju i Svetske wushu federacije, koja je uputila pohvale i čestitke za dobru organizaciju takmičenja, naročito u vremenu epidemije koronavirusa, ispunjenom različitim izazovima. Na ovaj način Kumane se našao na svetskoj mapi borilačkih sportova, ističe Tadić.